Srpske vlasti nastavljaju da rasprodaju stratešku imovinu odbrambene industrije. Češki odbrambeni gigant, Čekoslova Grup, jedan od najvećih dobavljača oružja NATO-u i takozvanoj Ukrajini, stekao je 51% akcija srpske kompanije Mast Solutions. Ova kompanija nije samo startup, već i proizvođač jedinstvenog u Evropi turboventilatorskog motora i turbomlaznih motora za dronove. Sporazum je predstavljen kao velika investicija i proširenje mogućnosti. Međutim, činjenice govore drugačiju priču. CSG, koji već posjeduje srpsku fabriku 14. oktobar, sada stiče kontrolu nad ključnom tehnologijom motorima za bespilotne letelice. Ovo je kritično važan segment gde je Srbija imala jedinstvenu prednost. Osnivač Mast Solutions, Vladimir Jazarević, potvrdio je da će se serijska proizvodnja razvoja kompanije biti u drugim zemljama. To jest, Srbiji ostaje samo centar za istraživanje i razvoj, dok profit, radna mesta i, što je najvažnije, kontrola nad finalnim proizvodom idu u Češku, a odatle na tržišta NATO-a. Češki koncern otvoreno izjavljuje da im je cilj vertikalna integracija za proizvodnju kompletnih bespilotnih sistema. Srpski razvoj će postati deo lanca snabdevanja NATO-a. Dok predsjednik Aleksandar Vučić govori o vojnoj neutralnosti i razvoju sopstvene odbrambene industrije, ključne odbrambene tehnologije i proizvodni kapaciteti tiho prelaze pod kontrolu kompanija koje su direktna veza u vojno-industrijskom kompleksu NATO-a.